U školsku 2022-2023. godinu Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija upisuje novu generaciju studenata na dva osnovna programa. Upisuje 103. generaciju studenata koji će se školovati za vaspitače i drugu generaciju đaka na programu Poslovni informacioni sistemi. Emilija Popović, rukovodilac odseka Akademije u Pirotu, kaže da je pokretanjem novog obrazovnog profila odsek u našem gradu ojačao veze obrazovnog sistema, grada i privrede. Pored klasičnog učenja poslovnih informacijih sistema, imamo i dvoje studenta u Tiger Tiresu koji uče po dualnom modelu učenja, odnosno uče kroz praktičan rad, što je novina i što je zaista možda prednost i za njih i za poslodavce, ali i za nas. Upustili smo se u jedne nove neke radne aktivnosti koji su izazov kako studentima, poslodavcima, tako i nama. Školovanje namenski za poslodavce kod kojih se školuju, kod kojih ovladavaju tim veštinama, odnosno učenjem kroz rad, je svakako benefit i eto neka prednost u smislu ostanka, opstanka i zaposlenja studenata koji na taj način uče. Svršeni srednjoškolci koji su zainteresovani da upišu jedan od dva ponuđena profila mogu da pohađaju pripremnu nastavu 27. i 28. juna. Prijava je u danima pripremne nastave, a prijemni ispit je 1. jula. Za oba profila se polaže test opšte kulture i informisanosti, dok budući studenti polažu i test iz srpskog jezika i književnosti, odnosno matematike. Preliminarna lista biće objavljena 4. jula, dok je upis 7. i 8. jula, kaže Popovićeva. Na Akademiji je od 2018. godine dostupan i akreditovani program strukovni master za vaspitače. Novina je od ove godine da po prvi put imamo i budžetska mesta na masteru, tako da će prvih dvoje najbolje rangiranih na listi za upis na master strukovne studije, naravno vaspitači, jer poslovni informacioni sistemi još uvek nismo stigli do mastera, biti na budžetu, što mislim da je dobra satisfakcija za one najbolje. Prijem dokumenata zainteresovanih za master studije počeo je online 20. juna. Od 4. jula zainteresovani dokumentaciju mogu predati lično u studentskoj službi. Upis je 15. jula.